Priliku da vas tradicionalno sve skupo srdečno pozdravim. Zahvalim na tome što ste izdvojili vrijeme da danas budete sa nama. Kao što vidite, glavni grad je priveo kraju uspješno još jedan važan posao koji je podrazumijevao praktično potpunu rekonstrukciju najznačajnije saobraćajnice u ovom dijelu grada, važne prije svega za naselje Zabilo. U pitanju je saobraćajnica 27. marta Ilije Plamenca, dakle, koja je dobila potpuno novo ruhu u dužini od kilometar i 100 metara, tako da možemo da kažemo da je ovo najzahtjevniji posao koji smo do sada odradili ovog tipa na teritoriji glavnog grada. Ukupna vrijednost ovog projekta, samo kad se tiče onoga što je odradilo naše gradsko preduzeće Putevi, iznosi 360.000 eura. Kao što vidite, osim rekonstrukcije kolovoza, izgradnje nedostajuće trotoarske površine, rekonstrukcije postojeće, mi smo dobili u skladu sa onim što je opredeljenje glavnog grada, a zapisano u planu održive urbane mobilnosti, i novi biciklistički koridor u dva smjera. Moja molba, s obzirom na tu novu saobraćajnu realnost na ovom potezu, svim učesnicima u saobraćaju da se ponašaju odgovorno. Želim reći to da u cilju obezbeđenja dodatne sigurnosti, pogotovo biciklista, mi ćemo u narednih nekoliko dana montirati cijelom dužinom i zaštitne stubice, na taj način i fizički odvojiti kolovoz od biciklističke staze. Dakle, osim tih 360.000 eura, na ovom potezu bilo je aktivno i naše zelenilo. Dakle, dobili smo još jedan novi drvored na ponos glavnom gradu. 122 lipe. Osim toga, dobili smo na samom početku ulice i novu ogradu. Zbirno gledano, vrijednost ove investicije je cirka 400.000 eura. U narednom periodu, odnosno u narednih dva mjeseca, ja očekujem, mi ćemo potpuno rekonstruisati javnu rasvjetu u ovoj ulici, dakle, ugraditi novu, modernu LED tehnologiju, tako da će zbilja ovaj dio grada poprimiti potpuno drugačiji izgled. Osim toga, u neposrednoj blizini, ako mi dozvoljava direktor Agencije za izgradnju i razvoj, naša agencija uz pomoć privrednog društva Putevi realizovala još jednu vrijednu investiciju, cirka 220.000 eura. Dobili smo 200 metara nove ulice u sklopu komunalnog opremanja, obližnje parcele sa 109 novih parking mjesta i vjerujem na taj način stvorili mnogo bolje uslove za život ljudima koji žive u obližnim zgradama. Uvijek se rado vraćamo na Zabjelo i želim da najavim još jednu posjetu. Tokom naredne sedmice imat ćemo priliku da obiđemo i, mogu slobodno da kažem, jedan novi mali park iza zgrade popularno nazvane Splićanka. Jedan vrijedan projekat koji je zelenilo uložilo preko 50.000 eura, potpuno rekonstruisani sportski poligon. Dakle, Zabjelo je kultno mjesto u Podgorici prema kom svaki pravi Podgoričan ima poseban odnos. Meni je izuzetno drago što mi na ovaj najkonkretniji mogući način iskazujemo taj odnos i koristim priliku da zahvalim svim našim gradskim službama koje su bile tu aktivne. Koristim priliku da zahvalim i preduzeću Hemomont koje je doniralo sadnicu u iznosu od 1000 eura i konačno koristim priliku da zahvalim našem prijatelju Stefanu Šaponjiću, uglednom Zabjelčaninu koji uz pomoć jednog broja momaka iz ovog dijela grada organizovao se i uspjeli su da prekreče onaj zid koji se nalazi u okviru stadiona fudbalskog kluba Zabjelo, koji je onako djelovao dosta ružno, na taj način da vrijedan doprinos onome što je ova naša jako značajna investicija.